Radovi na izgradnji transportnog sistema za odvoz otkrivke sa površinskog kopa Turija trajali su duži vremenski period, a sada je u završnoj fazi ovaj veliki projekat Banovićkog rudnika. Postavljena su dva drobilična postrojenja, a plan je izgraditi još jedno. Već sada moguće je koristiti dio transportnog sistema, a kompletiranje će biti završeno u narednoj godini. Trenutno se nalazimo na transportnom sistemu za otkrivku, odnosno ovdje je lokacija, znači drobilično postrojenje, dole ispod imamo drobilično postrojenje 1 i ovdje je drobilično postrojenje 2, koja su kapaciteta 2250 tona na sat. Znači jedno drobilično postrojenje je 2250 i drugo je 2250 tona na sat. Sam proces odvoza otkrivke sa površinskog kopa Turija na zatvoreni površinski kop Čubrić u buduće će biti olakšan. Umjesto ručnog prevoza damperima, od početne tačke do krajnjeg odredišta, odvoz će biti vršen ovim sistemom. Ovdje imamo znači drobilice sajzere, dolazimo sa damperima, istresamo znači otkrivku unutra, idemo, imamo ovdje ovaj grabuljar koji dozira na drobilicu, onda drobilica drobi na 300 mm tu otkrivku, onda otkrivka pada na malu traku, mala traka ide ponovo na veliku transportnu traku. Širina te transportne trake je 1800 mm i onda to vozimo, znači imamo MT1, MT2 i MT3 transportere i to ide na odlagalište. Kompletiranje transportnog sistema očekuje se naredne godine jer je potrebna ugradnja odlagača. Do dana rudara biti isprobana transportni sistem bez odlagača. Odlagač je potpisan ugovor i on dolazi u maju mjesecu naredne godine. Kada transportni sistem bude kompletiran, steći će se uslovi za određene uštede. Išli bi na kontinuirani transport, on bi isključio određeni broj kamiona, damper kamiona, gdje bi znači tu pravili uštede na kako na dizel gorivu, tako i na održavanju, odnosno nabavci tih damper kamiona. U izgradnji transportnog sistema učestvovale su tri tuzlanske kompanije, a upravi rudnika ističu da su zadovoljni završenim poslom. Od nastanka rudnika mrkog uglja Banovići ovo je najveća investicija, vrijedna više od 50 miliona konvertibilnih maraka.